أحب الله والإسلام والقرآن والجنة أحب جحافل الإيمان ترفع راية السنة أحب الله والإسلام والقرآن والجنة. الواجب على طالب العلم أن يتحرى ما سلك أهله سلكوا هذه الأمة من الصحابة وأتباعهم بإحسان والتمسك بظاهر الكتاب والسنة والحكم بما دل عليه قولا وعملا وعقيدة ولبس كل ما خالف ذلك من تأويلات المؤولين وتحريف المحرفين وغلو الغالين سواء كان ذلك شيعيا أو يهميا أو خارجيا أو معتزليا أو مرجئا أو غير ذلك ومن طوائف كثيرة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم وسلم تسليما كثيرا. Zahvala pripada Allahu dželle šanuhu i donosimo salavat salam na posljednjeg Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kaže uzvišeni Allah tebarek ve taala: Ja ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ko vi koji vjerujete, bojite Allaha dželle šanuhu istinskom bogobojaznošću, ne možete umirati osim kao pravi muslimani. Allah tebarek ve taala molimo da nas učini od onih koji ga se boje istinskom bogobojaznošću, od onih koji će umrijeti samo kao pravi muslimani. Da možemo početi, hvala vas na radu, sa zadnjim što smo spomenuli u prošlom predavanju. Završili smo sa govorom o prvom načelu, odnosno o vjerovanju uzvišenog Allaha tabaraka ta'ala. Sada počinjemo sa govorom o drugom načelu, a to je o spoznaji vjere Islama. Još jednom napominjem i kažem da je pisac ovo djelo Tri načela naslovio ovako, odnosno napisao aludirajući sa tim na tri pitanja koja će čovjeku biti postavljena u kaboru. A to je: komu je gospodar, koja mu je vjera i komu je poslanik. I da će čovjek shodno svom znanju, odnosno shodno svom djelu, da će moći da odgovori na ta pitanja. Ovdje bi također na samom početku želio da vas napomenem na jednu stvar, a to je, cijenjene sestre, da znate da je došlo u hadisu poslanika sallallahu alejhi ve sellem da onaj ko izađe na putu traženja znanja, da je on Allahovom putu sve dok se ne vrati kući. I da je također došlo u vjerodostojnom hadisu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da i meleci, znači, pružaju svoje krila i zadovoljstvo prema onome koji traži znanje. Pa imate iskrenu namjeru, iskrenijet i nadajete se ovoj nagradi koju vam je uzvišeni Allah tabaraka ta'ala pripremio. Jer ovaj vaš izlazak nije ništa drugo nego, znači, izlazak radi traženja znanja koje je vezano za Kur'an i sunnet Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pisac nam sallallahu alejhi ve sellem usmiluje, kaže: al-aslu thani ma'rifatu din al-islam bil adillah. Kaže na drugo načelo, to je spoznaja vjere Islama sa dokazima. Pa je ovdje pisac, da mu se Allah dželešanu usmiluje, na samom početku pojasnio šta to znači vjera. Znači, ono u stvari, šta je to Islam. Iako, znači, kada se spominje vjera, znači, spominje se nekoliko termina. Prvo spominje se Islam, pa se onda spominje iman i spominje se din. Kada se kaže din, ono buhvata je Islam i iman. Međutim, šta je razlika između Islama i imana? To ćemo sada odmah na početku spomenuti, iako ćemo se kasnije toga doticati. Znači, kada se spomenu Islam i iman zajedno, onda Islam znači vanjska djela, odnosno znači islamski šarti. Kada se spomene zajedno Islam i iman, onda Islam znači šta? Islam znači vanjska djela. Znači, šehadet, očitovanje šehadeta, la ilaha illallah, obavljanje namaza, davanje zakata i tako dalje. Znači, to je ono što znači Islam. Dok iman znači unutarnja djela. A to je vjerovanje u Allaha, u Allahove meleke, u Allahove knjige, u sudnji dan, u kadar i tako dalje. Znači, Islam je ono vanjsko, a iman je ono unutarnje. To znači kada se spomenu zajedno Islam i iman. Međutim, ako se spomene samo jedno od ova dva termina, ono podrazumijeva i drugi. To jest, ako se spomene samo Islam, ako se kaže taj čovjek je musliman, to se podrazumijeva i musliman i mumin.
Ako se kaže to islam, to jeste to islam iman. Isto tako ako se spomene iman, ono buhmata i iman islam. Znači kada se spomenu pojedinačno, obuhmataju jedno i drugo. A kada se spomenu zajedno, onda se sa islamom misli na vanjska djela, a sa imanom se misli na unutarnja djela. Dok je din ono što obuhmata sve zajedno. Pa je ovdje pisac, govoreći o tome šta je u stvari vjera, rekao sljedeće. Kaže, wa huwa al-istislamu lillahi bit-tawhid. Spomenuo tri stvari. I ove tri stvari želim dobro da zapamtite, da dobro naučite i zapamtite. A to je da je vjera al-istislamu lillahi bit-tawhid. Potpuna predanost Allahu sa tevhidom. Wa linqiyadu lahu bit-ta'ah. Druga stvar, potpuna pokornost Allahu tabaraka wa ta'ala. I treće, al-bara'atu min ash-shirki wa ahlihi. Odricanje od širka i nosioca širka, to jest od mušrika. Znači šta je vjera, šta je islam, šta je din, to je pod jedan, al-istislamu lillahi bit-tauhid, potpuna predanost Allahu sa tevhidom. Znači potpuna predanost Allahu dželle šanuhu. Jer riječ musliman, islam, znači predanost. Znači neko ko je nekome predan. Znači potpuna predanost i u riječima, i u djelima, i unutarnjim i vanjskim. Kome? Allahu tebarek ve ta'ala. Kako? Bit-tauhid. Znači da bude sve to sa tevhidom. Znači vratite se na ono što smo spomenuli kada smo govorili o ibadetu, obožavanju. Da svako spominjanje obožavanja u Kur'anu, da se misli obožavanje sa tevhidom. Što znači ni predanost Allahu tebarek ve ta'ala ne može da bude osim sa tevhidom. Ne može čovjek da bude predan Allahu tebarek ve ta'ala, a da u svom islamu, u svojoj predanosti, Allahu tebarek ve ta'ala ima primjesa širka. Znači njegovo, znači jer širk uništava druga djela. Znači čovjek kada učini širk, znači sa njegova druga djela bivaju uništena, bivaju propala. Znači prva stvar, islam znači al-istislamu lillahi bit-tauhid. Znači potpuna predanost Allahu sa tevhidom. Znači da bude potpuna predanost Allahu i da bude sa tevhidom. Drugo, walin qiyadu lahu bit-ta'a. Potpuna pokornost Allahu dželle šanuhu. To jest pokornost u onome što naređuje i klonjenje onoga što Allah što je zabranio. I treća stvar, al-bara'atu min ash-shirki wa ahlihi. Odricanje od širka i nosioca širka. To jest odricanje od širka i mušrika. I ovu treću stvar, znači ovoj trećoj stvari smo govorili, kada smo govorili o govoru pisca, da onaj koji vjeruje Allah tabaraka wa ta'ala, odnosno onaj koji se pokori poslaniku i Allah obožava samo jednog jedinog, da mu nije dozvoljeno prijateljovanje sa Allahovim neprijateljem. I rekli smo šta znači. I tu smo spomenuli da je od velikih, da kažemo, od stvari koje su prisutni, da ljudi, muslimani, nemuslimane ne smatraju nevjernicima. Da smatraju da šta? Da ima kršćana koji će ući u džennet, da ima židova koji će ući u džennet, da ima budista koji će ući u džennet itd. Znači sad im se ne postiže odricanje od širka i nosioca širka. Nego odricanje od širka znači da vjeruješ da je širk neispravan, da vjeruješ prije svega, znači jedna od stvari je da je širk neispravan. Međutim, oni koji kažu da su ovo danas sve, da islam, kršćanstvo, judaizam, da su to putevi koji vode ka Allahu tabarak wa ta'ala, znači nema sumnje da se taj nije odrekao od širka i nosioca širka. Tako da značenje islama, još jednom ponavljam, da je to potpuna predanost Allahu tabarak wa ta'ala sa tevhidom, potpuna pokornost uzvišenom Allahu tabarak wa ta'ala u onome što naređuje, i onome što zabranjuje, i treća stvar, odricanje od širka i nosioca širka. I ovdje želim da kažem, a tu ćemo stvar biti, da vam ovdje sada spomenem, i želim da ovu rečenicu, znači da ovaj govor spomenete, što je spomenuo veliki broj islamskih učenjaka, a to je da šehadet, da la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah, čovjeku neće koristiti niti na dunjaluku, niti na ahiretu, ako ne bude znao značenje šehadeta i ako ne bude radio po tom šehadetu. Znači šehadet, i to je konsenzus islamskih učenjaka. Znači možete zabilježiti da je konsenzus islamskih učenjaka da šehadet la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah čovjeku ne koristi niti na dunjaluku, niti na ahiretu ako ne zna značenje šehadeta i ako potom je ne radi. Ako ne zna značenje šehadeta i ako potom je ne radi. Znači još jednom kažem da je konsenzus islamskih učenjaka da šehadet čovjeku ne koristi niti na dunjaluku, niti na ahiretu ako ne zna značenje šehadata i ako potom je ne radi. I to je kao što sam rekao, konsenzus islamskih učenjaka. I zato još jednom vidite, iz ovog Allah vam dao svako dobro, možete vidjeti, znači koliko smo potrebni
Znači da ljudima pojašnjavamo šta znači la ilaha illa Allah Muhammedu Rasulullah. Jer veliki broj ljudi danas to govori, međutim ne zna značenje toga. A misle da znaju značenje toga. I zato koliko je naša obaveza, koliko je naša zadaća, da ljudima pojašnjavamo šta znači la ilaha illa Allah Muhammedu Rasulullah. I zato kao što će doći govor u pisa, Allahu poslanih sallallahu alaihi wa sallam, kojem je dato što je dato od muđiza, 13 godina je ostao u Mekki pojašnjavajući ljudima tevhid. Da bi tek u Medini došli propise. Znači isto ga vidimo važnost čega, odnosno važnost i obavezu pozivanja i pojašnjavanja tevhida. Zatim, govoreći o vjeri, odnosno o ovom drugom načelu, pisac je rekao, kaže, وَهُوَ ثَلَاثُ مَرَاتِبُ Da ovo drugo načelo, da ima tri stepena. A ta tri stepena su Islam, Iman i Ihsan. Znači ovo je na osnovu onoga što je došlo u hadisu Džibrila, alaihissalam. Znači poznati hadis Džibrila, kojeg će pisac navesti na kraju drugog načela kao dokaz ovoga, kao dokaz drugog načela, znači hadis Džibrila koji vam je poznat, a na kojeg ćemo se podsjetiti, znači kada budemo na kraju ovoga načela. Pa je tako, znači svaki od ovih stepenova, odnosno Islam, Iman, Ihsan, znači svaki od njih ima svoje ruknove, A ruknovi su ono što je nama poznato, znači islamski šarti, odnosno imanski šarti, što smo imali priliku da učimo u Mektebu. Pa ćemo večeras, odnosno danas, govoriti o islamskim šartovima. Pa tako Islam, kao što nam je poznato, ima pet šartova. Prvi šart je šehadet la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah, drugi obavljanje namaza, treći je davanje zekata, četvrti je post mjeseca Ramazana i peti je obavljanje hadža, ukoliko je čovjek u mogućnosti. Ovdje pisac i u ovom dijelu, znači to spomenuo, kaže arkanul islam je hamsetun, kaže ruknova islama je pet, a to je, kao što sam spomenuo, šehadet la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah, wa iqamu s-sara, i obavljanje namaza, wa ita'u zaka, wa sawmu Ramadan, i post mjeseca Ramazana, wa hađu bejti Allahi l-haram, i obavljanje hađa, ukoliko je čovjek u mogućnosti. Međutim, s obzirom da je ovo dijelo koje je vezano za vjerovanje, ovdje pisac nije govorio o propisima, da kažemo, koji su vezani za zekat, niti post, niti hađ, niti namaz. Nego je govorio, znači bazirao se na govor o značenju šahadeta la ilaha illallah. Šta to znači šahadet la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah? Jer čovjek ako ne razumije, znači ovu rečenicu la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah, niti će imati namaza, niti će imati zekat, niti će imati posta, niti će imati hađa. A to su stvari, znači, za koji su vezani propisi. I zato je šejh, tamo se Allah dželešanu smiluje, svoj govor ovdje bazirao da govori, odnosno da pojasni šta to znači šahada, la ilaha illa la Muhammedu Rasulullah. Još jedno napominjem vam, kažem vam, da je poznavanje ove stvari velika stvar, da, kao što sam vam rekao, znači da je konsenzus islamskih učenjaka, da onaj koji ne zna značenje šahadeta la ilaha illa la Muhammedu Rasulullah i koji potom je ne radi, da mu neće koristiti na dunjavku i na ahiretu, i zato je ova stvar, znači stvar koja je velika. Pa tako ono što je šejh spomenuo govoreći o značenju la ilaha illa la Muhammedu Rasulullah, jeste da je šejh u svom govoru se bazirao da pojasni da la ilaha illa la je u stvari negacija i potvrda. Da je la ilaha illa la u stvari negacija i potvrda. Znači šta znači la ilaha illa la? U la ilaha, znači prvo imamo negaciju, a to je negiranje božanstva. Illa la, osim Allaha tabaraka wa ta'ala. Znači ovdje želim da kažem, prije nego što počnem sa tumačenjem, da ilah u arapskom jeziku znači ono što se obožava. Znači što se obožava, što čemu je čovjek pokoran, sa ljubavlju, sa poniznošću i tako dalje. I zato nije Allah tabaraka wa ta'ala jedini ilah, jedini bog ili jedino božanstvo. Jer sve ono što ljudi obožavaju mimo Allaha tabaraka wa ta'ala se naziva ilahom. Allah tabaraka wa ta'ala u Kur'anu navodi da ima ljudi koji svoje strasti uzimaju za svoje božanstvo. Pa kaže, faraita man ittahada ilahahu hawahu. Jeste vidi onoga koji je svoje strasti uzeo za svog božanstva, za svog Boga. Međutim, značenje la ilaha illallah jeste da nema Boga, ilaha, koji zaslužuje da se obožava, osim Allaha tabaraka wa ta'ala. To jeste, sva božanstva mimo Allaha tabaraka wa ta'ala su lažna božanstva. I zato, znači prvi temelj, odnosno prva stvar u šahadatu la ilaha illallah jeste negiranje svega što se obožava mimo Allaha tabaraka wa ta'ala. Znači što opominjem da Allah u ovom slučaju znači Bog koji zaslužuje da se obožava. A to je la ma'bude bi haqqin illallah. Nema božanstva koji zaslužuje da se obožava sem Allaha tabaraka wa ta'ala.
Pa u šehadetu, kao što ste vidjeli, znači prvo što imamo jeste negiranje, jeste negacija. A to je šta? Negiranje svega što se obožava mimo Allaha tabaraka wa ta'ala. Pa tako kaže šejh u pojašnjavanju šehadata, da je la ilaha illa Allah, kaže la ilaha nafijan jami'a ma yu'badu min dunillah. Negiranje svega što se obožava mimo Allaha tabaraka wa ta'ala. I to, znači iz ovoga još jednom vidimo, ono što sam vam rekao, što su u današnjem vremenu, znači taj veliki fenomen koji se naziva jedinstvo religija. A to je da svaka religija vodi ka Allahu tabaraka wa ta'ala. Znači to je nešto što u osnovi negira, znači prvo što musliman kaže, prvo sa čim musliman postaje musliman, a to je la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Pa prvo negiraš sva božanstva sam Allaha tabaraka wa ta'ala. I islam i šahadat čovjeka ne može biti ispravan bez ovog negiranja. A to je negiranje svih božanstava koji se obožavaju mimo Allaha tabaraka wa ta'ala. I kasnije će doći u govoru šeha da se ono što se obožava mimo Allaha tabaraka wa ta'ala i što se slijedi da se to zove tagut. Da se to zove tagut. Znači šeha govoreći o la ilaha illallah kaže da la ilaha kaže nafijan jami'a ma yu'badu min dunillah. Negiranje svega što se obožava mimo Allaha tabaraka wa ta'ala. Što podrazumijeva također, znači negiranje i suprotstavljanje svakom vidu širka. Svakom vidu širka i ukazivanje na svaki vid širka. Kaže illa Allah muthbitan, potvrđujući, al-ibada lillahi wahdahu la sharika lah fi ibadatihi. Potvrđivanje ibadeta, to jeste da ibadet pripada jedino Allahu tabaraka wa ta'ala koji nema sudruga u ibadetu. Znači koji nema i ne smije da ima sudruga u ibadetu. Kama annahu lejsa lahu sharikun fi mulkihi. Kao što nema sudruga ni u vlasti. Znači, kao što Allah tebareke ve taala jedini taj koji je stvorio nebesa i zemlju, kao što nema sudruga u stvaranju nebesa i zemlje, tako isto uzvišeni Allah tebareke ve taala nema sudruga u ibadetu. Niko ne smije da mu se pripisuje, ibadetu. I zato Allah dao svako dobro, znači ovaj govor, ovo što je ovdje spomenuo šejh je veliki govor. A to je da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, da la ilaha je prvo negacija svega što se obožava mimo Allaha tabaraka wa ta'ala, a zatim potvrđivanje da ibadet biva jedino uzvišenom Allahu tabaraka wa ta'ala, da biva jedino uzvišenom Allahu tabaraka wa ta'ala. Ono što ovdje želim još da naglasi jeste da veliki broj pravaca, da kažemo koji se pripisuju islamu, neki su, znači nisu izašli iz okvira islama, neki su izašli iz okvira islama, znači pogotovo pravci koji su filozofski pravci, mutekelimi, koji su stupili od pravca ahli sunnata al džamata, kada govore o tevhidu, kada govore o la ilaha illallah, oni su svoj govor sveli, odnosno ti filozofski pravci su svoj govor o postojanju Allaha tabaraka wa ta'ala i o značenju la ilaha illallah sveli na govor o postojanju Allaha, da Allah dželle šanu postoji i da je on tvorac. Znači sam njihov govor se svodi na to. Međutim, kao što sam rekao, znači mušici su vjerovali isto to. Znači ovi pravci su zanemarili govor, zanemarili su ukazivanje na to da ibadet pripada jedino uzvišenom Allahu tabaraka wa ta'ala i da smije da se upućuje jedino uzvišenom Allahu tabaraka wa ta'ala. Znači ti pravci su svoj govor, da kažemo, sveli samo na to. Allah postoji, Allah je jedan. Znači zanemarili su negaciju i zanemarili su ovu potvrdu da potvrđivanje biva da ibadet biva jedino Allahu tabaraka wa ta'ala. I radi tog njihovog poimanja, se desilo da se, da kažemo, desilo se ono što se desilo. A to je da su ljudi zanemarili značenje la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, da se proširio širk ummetu i tako dalje. Jer ovdje želim da vam kažem, a to je da dosta ljudi, kada govorimo o akidi, pa spominjemo, na primjer, pravce, spominjemo džahmije, spominjemo kaderije, spominjemo mu'tazile. Kažu, dobro, zašto spominje te pravce? Znači, oni su tako vjerovali, kakve to veze ima? Znači, to ima i takako velike veze. Znači, zašto ima velike veze? Zato što svako odstupanje u vjerovanju vodi ka devijaciji u djelima. I zato prve novotarije kad se pojavile, kada su ashabi Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem bili živi. Od prvi novotarije koja se pojavila je bila novotarija kadara. Znači, kad je došlo do Abdullah ibn Umara, da ima ljudi koji negiraju kadar. Abdullah ibn Umar im je rekao, pa nanesite im da im Abdullah ibn Umar rekao, kada bi udjelili sadake koliko je brdo uhod, Allah dželle šanu im to neće primiti sve dok ne povjeruju kadar. I vjerovanje, odnosno ispravno vjerovanje, nevjerovanje kadar, vodi ka devijaciji u čovjekovim djelima.
Isto tako džahmi, koji su zanegirali Allaha tabaraka wa ta'ala svojstva. Kako će on imati osjećaj, znači ako negiraš Allaha tabaraka wa ta'ala svojstva i kažeš Allaha jalla šanu ne možeš opisati sa ovim, sa ovim, sa ovim, dobro, koga onda obožavaš? Allah tabaraka wa ta'ala se spozna, kako upoznajemo Allaha tabaraka wa ta'ala? Upoznajemo ga kroz njegova lijepa imena i svojstva. Pa zato vjernik, kako ostavlja trag na njegovo srce kada govorimo da Allah jalla šanu da režljiv, da je plemenit, da kažnjava žestoko, da onaj koji govori svojim robovima. Znači, sve to znači, ko čovjeka rađa, da kažemo želju za ibadetom, za izvršavanjem što Allah naredio, da se kloni onoga što Allah Đelešanu zabranio, da čovjek teži ka ahiretu, da čovjek živi za ahiret, da čovjek trpi na dunjaluku ono što trpi, kako bi stekao Allahu tebareke ve ta'ala zadovoljstvo. I zato, cijene sestre, svaki od tih pravaca, znači od tih devijacija o vjerovanju, ostavlja trag na vjero, ostavlja trag na čovjekova djela. Znači od svih tih sekti. I tako isto o filozofi, odnosno ta filozofija kada je ušla, znači desilo se da je umet ostavio. Jesu li ashabi, ashabi Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, kad čuju nešto od poslanika, znači to odmah upiju njihova srca. Znači kada čuju da se Allah Đelešanu spušta na zadnji dunjalučko nebo, da kaže malo onoga, znači šta su radili? Jesu li govorili, dobro, kako sad silazi, ako silazi znači da je ograničen, ako silazi znači ovo, znači kao što to govorili filozofi. Ne, silazi onako kako Allahom dolikuje. Allah čuje kako Allah, kako njemu dolikuje, vidi kako njemu dolikuje. Oni su ustajali u zadnjoj trećini, moli Allah tabarak wa ta'ala da im oprosti. Svoje metke, svoje živote davali za Allahom tabarak wa ta'ala vjeru. Znači to je ono što je kod njih uzrokovalo. I zato vrata za spoznaju Allaha tabarak wa ta'ala, jeste da Allaha tabarak wa ta'ala spoznajemo kroz njegova lijepa imena i njegova svojstva. I zato još jednom ukazivam ovdje. I kažem da su filozofi, znači, sveli na svoj govor o Allahu tabaraka wa ta'ala, o la ilaha illa Allah, Muhammadu Rasulullah, da su sveli na govor o postojanju uzvišenog, na govor o postojanju uzvišenog Allaha tabaraka wa ta'ala, a ne na negaciju i potvrdu, kao što je to došlo u Kur'anu i Sunnatu i kao što je to došlo u govoru Selefa. I šejh je uzeo dokaz, znači dva ajeta, znači koje je spomenuo za ovu negaciju, a to je ajet iz sure Zuhruf, odnosno 26, 27 i 28 ajet, znači tamo kod sebe imate zabilježeno, gdje uzvišeni Allah dželle šanu navodi primjer Ibrahima alejhi selam, kada je rekao Ibrahimu li abihi wa qaumihi innani bara'u mimma ta'budun. Kada Ibrahim reče svom ocu i svom narodu, ja se odričem od onoga što vi obožavate. Znači odrekao se od njihovih božanstava. I također ajet iz sure Ali Imran, gdje uzvišeni Allah dželle šanu kaže: "Kul ja ehlel kitabi ta'alu ila kalimatin sawa bainana wa bainakum." Reci o sedmenici knjige, dođite da se okupimo ka zajedničkoj riječi. Alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a. Da ne obožavamo osim Allaha i da Allahu ne činimo širk. I oni koji danas pozivaju jedinstvo religija, znači oni se igraju sa tekstovima Kur'ana i Sunneta. Pa tako ćete vidjeti da citiraju ovaj prvi dio. Reci o sljedbenici knjige, dođite da se okupimo ko zajedničke riječi. Pa mislim ako sjednu za stol, ako pričaju, ako jedu, piju i tako dalje, smiju se da se okupilo ko zajedničke riječi. Međutim, što je zajednička riječ? Da ne obožavamo osim Allaha tabaraka wa ta'ala i da Allahu jalla šanu ne činimo, da Allahu tabaraka wa ta'ala ne činimo, da Allahu jalla šanu ne činimo širk. I pisac uzu ova dva ajta kao dokaz, znači negacije, negiranje svega što se obožava mimo Allaha tabaraka wa ta'ala. Posle toga, govoreći o značenju Muhammedu Rasulullah, pisac je, da mu se Allah jalla šanu usminuje, naveo 128. ajta sura Teube, gdje uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala kaže, odnosno kao dokaz šehadata Muhammedu Rasulullah, gdje uzvišeni Allah dželle šanu kaže: "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alayhi ma 'anittum harisun 'alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim." I uistinu vam je došao poslanik jedan od vas, do kraja ajeta, gdje se znači govori o poslanstvu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, i onda je pisac spomenuo znači govor koji je bitan, koji govori koji nam pojašnjava šta znači vjerovanje da je Muhammed Allahov poslanik. I cijene sestre, Allah vam dao svako dobro, obrate pažnju na ovu stvar, znači želim da ovu stvar dobro naučite, a to je šta znači šehadet Muhammedu Rasulullah, da je Muhammed Allahov poslanik. Jer koliko je danas onih koji govore Muhammedu Rasulullah, međutim ne znaju značenje toga. Značenje Muhammedu Rasulullah podrazumijeva četiri stvari. Prva stvar, ta'atuhu fima amar. Pokornost poslaniku sallallahu alaihi wasallam u onome što naredi. وتصديقه فيما اخبر ايرواني ono što nas obavijestio وجتناب ما نهى عنه وزجر اكلنيني onoga što je zabranio والا يعبد الا بما شرع اذا se Allah ne obožava osim kako je poslanik sallallahu alayhi wa sallam
nam propisao. Znači, te četiri stvari znači šahadet Muhammedu Rasulullah. Još jednom, znači, izvršavanje onoga što je poslanik sallallahu alaihi wasallam naredio, vjerovanje ono što je obavijestio, klonjenje onoga što je zabranio i da se Allah tabaraka wa ta'ala ne obožava osim kako je poslanik sallallahu alaihi wasallam propisao. I zato ovdje želim da vam kažem, a to je da je pokornost poslaniku sallallahu alaihi wasallam pokornost Allahu tabaraka wa ta'ala. Kao što kaže uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala, man yuti'ar rasula faqad ata'a Allah. Ko bude pokoran poslaniku, on je pokoran Allahu. I ono što je došlo u sunnetu poslanika sallallahu alaihi wasallam, to je objava. Isto kao što je Kur'an objava. Međutim, razlikuje se određenim stvarima. A to je što je učenje Kur'ana ibadet, znači učenje, tilavet. Međutim, dok se sunnet, dok se hadis ne uči. Znači, još jednom kažem, znači da je sunnet poslanika sallallahu alaihi wasallam objava, isto kao što je Kur'an i objava. I zato je obaveza pokornosti poslaniku sallallahu alaihi wasallam. I zato to možemo vidjeti praktično, a to je da dosta stvari, znači nećemo na, danas, jer danas neki ljudi dođu i kažu, jel to došlo, da li to ima u Kur'anu? Kaže, ako nema u Kur'anu, mene ne interesuje. Dobro, da li u Kur'anu ima, znači, da li u Kur'anu ima pojašnjenje da se klanja sabah, podne, kindija, akšam, jacija? Nema. Da li ima pojašnjenje da sabah ima dva rekata sunneta, dva rekata farza? Da li ima pojašnjenje da podne ima četiri rekata farza? Nema nigdje. Gdje je to došlo? U Kur'anu je došla opšta naredba obavljanja namaza. Gdje je pojašnjenje koliko imamo vaktova i koliko ima svaki vakat rekata? Došlo je u sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I na takav način odgovaram onima koji kažu za određene stvari da li je to došlo, da li je to došlo u Kur'anu. Znači još jednom kažem da da šehadet Muhammedu Rasulullah znači izvršavanje onoga što je poslanik sallallahu alaihi wa sallam naredio, kao i klonjenje onoga što je poslanik sallallahu alaihi wa sallam zabranio. Također u to, znači, spada vjerovanje u ono što nas je poslanik sallallahu alaihi wa sallam obavijestio. Svejedno da li se radilo o stvarima koje će se čovjeku desiti poslije smrti, ili koje će se desiti za sudnji dan, ili koje će se desiti u džennetu, u džahennemu, ili od predznaka sudnjeg dana i tako dalje, znači sve je obaveza vjerovanje, sve je obaveza vjerovanje, vjerovanje u to. Jer poslanik sallallahu alaihi wasallam nas je nagovijestio neke stvari koje će se desiti pred sudnji dan, znači neke stvari su se desile, neke se nisu desile, podučio nas je, znači zašto će čovjek biti pitan u kaboru, zašto će čovjek biti kažnjavan, podučio nas, pojasnio nam je detalje sudnjeg dana, nagrada u džennetu, kazna u džahnemu i tako dalje. I sve obaveza vjerovanja, sve obaveza da čovjek vjeruje, da čovjek vjeruje u to. I sve to, znači o čemu nas obavijestio poslanik sallallahu alaihi wa sallam, to ne znači da poslanik sallallahu alaihi wa sallam nije bio čovjek kao i drugi ljudi. Znači kao što govore oni koji pretjeruju po pitanju govora o poslaniku sallallahu alaihi wa sallam. Poslanik sallallahu alaihi wa sallam je bio čovjek kao i drugi ljudi. Međutim, uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala mu je dao objavu. I zato kaže Allah tabarak wa ta'ala, kul innama ana basharu mithlukum, juha ilaje. Reci, ja sam čovjek kao i vi, ali juha ilaje, meni se objavljuje. Meni se objavljuje. Reci, ja sam čovjek kao i vi, ali mi se objavljuje. I zato ono što je poslanik sallallahu alaihi wa sallam nagovijestio stvari koje će se desiti, to je objava koja mu je data od Allaha tabaraka wa ta'ala. Međutim, da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam poznavao gajb, kao što neki tvrde, znači to je neispravno, to je neispravno mišljenje. I zato ovdje želim da ukažem, znači, na one koji pretjeruju po pitanju opisa poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Po opisu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, znači, sa opisima kojima se opisuje sam uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala. Pa tako, na primjer, znači to pretjerivanje po pitanju opisa poslanika sallallahu alaihi wa sallam je prisutno kod takozvani, znači prisutno je i kod šija i kod nekih sufijskih pravaca i tako dalje. I od onoga što ću spomenuti jeste što je došlo u njihovoj poznatoj, u jednoj poznatoj kasiri koja se zove Burda, koja je napisao Busiri, znači koja je bila prisutna ovdje kod nas, koju su ljudi provodili. A to je da ovaj kaže, govoreći o poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, kaže, وَمِنْ جُودِكَ الدُّنْيَا وَدُرَّتُهَا وَمِنْ عُلُومِكَ عِلْمُ اللَّوْحِ وَالْقَلَمِ. Kaže, tvoje darežljivosti je dunjaluk i ahiret. I od tvojeg znanja je znanje pera i ploče. Znači, od darežljivosti poslanika sallallahu alaihi wa sallam je postojanje dunjaluka i ahireta. I od znanja poslanika sallallahu alaihi wa sallam jeste znanje onoga što je zapisano u levhi l-mahfudu. Nema sumnje da je ovo, znači da je ovo neispravno vjerovanje i da je ovo dalalet
i zabluda. I zatim, i zato, znači čovjek se mora držati granica onako kako je došlo u sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a naša ljubav prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem se ogleda u ljubavi i ogleda se u slijedeњу poslanika sallallahu alejhi ve sellem u onim stvarima sa kojima je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao. Također, ono što podrazumijeva šehadet Muhammedu Rasulullah jeste da se Allah tabaraka wa ta'ala ne obožava osim onako kako je Allah tabaraka wa ta'ala, osim onako kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam propisao da ga obožavamo. I zato, znači, iz ovoga vidimo opasnost nečega što se zovu novotarije. Znači, o tome smo već govorili. I zato znajte, znači, da su, da još od vremena ashaba, kada se pojavila neka novotarija, znači, da su oni reagovali, da su reagovali na to. Kao što su islamski učenjaci poslije pisali zasebna djela u kojima su ukazivali na novotarije koje su bile prisutne u njihovom vremenu. I zato sam vam kazao da novotarija kao vrsta, da je na većem stepenu od griha kao vrste. Zašto? Zato što čovjek kada čini novotariju, on misli da čini nešto dobro. I zato, znači, događaj koji se desio za vrijeme ashaba Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kada se jedna skupina ljudi okupila da spominje Allaha tabaraka ve taala. Znači, okupili su se da zajedno spominju Allaha, da čine zikr. Znači, nešto što je u osnovi propisano. Znači, spominjanje Allaha tabaraka ve taala je pohvalno. Međutim, kako? Onako kako ga je spominjao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Pa je bila jedna skupina koja se okupila i rekla, hajmo zajednički spominjati Allaha dželle šanu. Pa je bio jedan među njima koji je govorio, recite toliko puta subhanallah, recite toliko puta alhamdulillah i tako dalje. Pa kada je to došlo do velikog i poznatog ashaba Abdullah ibn Mas'uda, Abdullah ibn Mas'ud je izašao iz svoje kuće i došao do njih i kada je vidio da to čine, rekao im je, ma esra'u ma dalaltu. Rekao im je, ma esra'u ma dalaltu. Kaže, kako ste samo brzo zalutali. Kaže, eno još posuda Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem nisu se razbile, to jest ostale su čitave, a kaže, vi ste počeli da ovu vjeru iskrivljujete. Znači, rekao im je šta? Ma esra ma dalaltu. Nije im rekao, pa vi ono što činite to je hajr, to je spominjanje Allaha tabaraka wa ta'ala i tako dalje, ne, nego im je osporio. I to što čine nazvao je dalaletom i nazvao je zabludom. Zašto? Zato što nisu činili onako kako činio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je činio zikr, znači kada završi namaz, znači svak zikri za sebe. Podučio je da kažu 33 puta subhanallah, 33 puta alhamdulillah, 33 puta Allahu ekber, da kažu la ilaha illallah vahdahu la sharika la, međutim da sam govori za sebe. Zatim kada čovjek zikri, da zikri za sebe. Nije podučio da čine zajednički. I zato je Abdullah ibn Mas'ud izašao i usporio ovoj, znači ovaj veliki poznati ashab Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, izašao i usporio je znači ovoj skupini ljudi što su radili. I tako drugi ashab, kada bi vidjeli neke od novotarija, bilo da su bile vezane za novotarije u ubjeđenju ili novotarije u praksi, kao što je novotarije u ibadetu i tako dalje. I zato, kao što sam rekao, islamski učenjaci su pisali zasebna djela u kojima su spominjali novotarije i zablude na koje su ukazivali. Znači, ovo je što je vezano za šehadet la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah. Još jednom ponavljam i kažem da iz ovoga vidimo, znači koliko smo u potrebi da ljudima govorimo o značenju, šta to znači la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah. Jer ispravno poimanje značenja la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah kod ljudi će proizvesti, znači će izazvati, da tako kažemo, rezultat toga će biti da će prihvatiti ono što je došlo od naredbi, što je došlo od zabrana. I zato drugi rukn, znači drugi islamski rukn jeste namaz. I ovo je od najvažnijih ruknova. Jer islamski učenjaci su složni da osoba koja zanijeće obaveznost bilo kojih od ruknova, znači bilo da se radi o namazu, o zekatu, o postu ili hađu, da ta osoba prestaje biti musliman, da nije musliman. Znači, na primjer, ako dođe osoba i kaže namaz nije obavezan, ta osoba je nevjernik. Ako kaže zekat nije obavezan, ta osoba je nevjernik. Post nije obavezan, ta osoba je nevjernik. Hađ nije obavezan, ta osoba je nevjernik. Znači, konsenzus islamskih učenjaka da onaj ko negira neke od ovih stvari da je nevjernik. Međutim, kada je u pitanju namaz, veliki broj islamskih učenjaka kažu da čovjek ako ostavi namaz i ne obavlja namaz, pa makar vjerovao da je namaz propisan, da je obavezan, međutim ne obavlja ga iz ljenosti, veliki broj islamskih učenjaka kažu da je takva osoba također nevjernik. I zato po pitanju osobe koja ostavi namaz, kod islamskih učenjaka postoje dva mišljenja. Međutim, ono mišljenje koje je ispravnije, Allah najbolje zna, jeste da takva osoba nije musliman. Znači, ako ostavlja namaz iz ljenosti. Na osnovu ajeta i na osnovu hadisa koji su došli u sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem i na osnovu predaja koji su došli od selefa. Pa tako ću spomenuti samo neke od tih dokaza, a to je
da je zabilježio ima Muslim u svom sahihu od Džabira radijallahu ta'ala anhu, da Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Inna bayna ar-rajuli wa bayna shirki wal kufri tarku as-salah." Zaista između čovjeka i širka i kufra jeste ostavljanje namaza. Zaista između čovjeka i između širka i kufra jeste ostavljanje namaza. Također hadis koji zabilježio ima Tirmizi u svom sunanu, da Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Al-ahdu alladhi baynana wa baynahum as-salah, faman tarakaha faqad kafara." Da Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Ugovor između nas i njih jeste namaz." To jest između nas muslimana i njih nevjernika jeste namaz. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Faman tarakaha faqad kafara." Pa koga ostavi, on je sa tim otišao u kufr. Također ono što se prenosi od tabiina, da su spominjali da je konsenzus ashaba bio da onaj koji ostavi namaz da je takva osoba nevjernik. Pa je tako zabilježio imam Tirmizi u svom sunanu od Abdullah ibn Shaqiqa da je rekao: "Kana ashabu nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam la yarawna shay'an min al a'mali tarkuhu kufrun ghayr as-salah." Da ashabi Allahu poslanika sallallahu alayhi wa sallam nisu ostavljanje neke stvari smatrali nevjerstvom osim namaza. A to je da su ostavljanje namaza smatrali nevjerstvom. Znači ostavljanje posta ili ostavljanje zekata nisu smatrali kufrom, međutim ostavljanje namaza su smatrali kufrom. I zato je veliki broj ulema spomenuo da je konsenzus ashaba prvi generacija bio da onaj koji ostavi namaz da ta osoba nije musliman. I zato se prenosi od Umara radijallahu ta'ala anhu da je govorio: "La hadza fil islami lima la salata lah." Da nema udjela u islamu, da nema ništa sa islamom onaj koji nema namaza. Također se prenose slične izreke od drugih ashaba Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zatim s druge strane, znači da kažemo, znači sa razumske strane, ako čovjek znači kaže da vjeruje Allah tebareke ve taala, međutim zna da mu je Allah dželle šanuhu naredio da u jednom danu obavi 5 vakat namaza, međutim ne želi da obavi podne, da obavi kindiju, da obavi akšan, da obavi jaciju, da obavi saba, znači kako taj čovjek u svom srcu može da vjeruje u Allaha tabarak wa ta'ala, a zna znači da je ta stvar taka, međutim da Allah da je toliko naređeno da je ta stvar taka, međutim da ne želi da je obavlja. I zato znači ovdje kažem, a Allah najbolje zna, da je ispravnije mišljenje da je ostavljanje namaza, kufr, znači pa makar to bilo iznenost. I to je mišljenje koje je odabrao također veliki broj savremenih učenjaka kao što je Šejh bin Baz rahmetullahi alejhi, Šejh bin Uthejmin i drugi. Da im se Allah dželle šanuhu smiluje. Kada normalno ovdje nećemo govoriti o propisima koji su vezani za namaz u smislu, znači čistoća, u smislu ruknova namaza, kako se namaz obavlja i tako dalje, znači to je nešto o čemu se govori kada se govori o fiku, ako Bog da, u nekom od naših sljedećih seminara o tome ćemo govoriti. Zatim kada je u pitanju post, zekat i hadž, znači kod islamskih učenjaka, znači islamski učenjaci su složni da onaj ko negira obaveznost ova tri rukna, da je takva osoba nevjernik. Međutim, ispravno je mišljenje da ostavljanje ovih stvari iz ljenosti, da nije stvar koja čovjek izvodi iz vjere. Mada je bilo, znači napominje među selefom, oni koji su smatrali, da također osoba, na primjer, ako iz škrtosti odbija da da zekat, da je takva osoba nevjernik, i to se prenosi, to je rivajet od imama Ahmeda. Međutim, ispravno je da ostavljanje ovih stvari, a da čovjek nije bez negiranja, znači da čovjek ne izvodi iz Allaha tabaraka ve taala vjere, a Allah najbolje zna. I također, znači kao što sam rekao, kada u pitanju zekat, hadž i post, znači propisi, znači na što se zekat daje, znači na što se zekat daje, kada se zekat daje, također kada je čovjek obavezan da obavi hadž, kako se obavlja hadž, zatim kako se posti, ko je obavezan da posti, ko nije obavezan da posti, znači sve je to nešto, znači o čemu govorimo kada govorimo o fiku, odnosno kada govorimo o propisima. Ovdje ovaj govor, odnosno islamskim šartovima, završio bi cijenjene sestre sa jednom stvari, a to je da stavimo pred svoje oči, odnosno da budemo svjesni Allahove tabarak wa ta'ala blagodati, pa nas je počastio sa ovim islamom. Da budemo svjesni Allahove tabarak wa ta'ala blagodati, znači što nas je počastio sa ovom vjerom, što nas je počastio sa islamom. I samo kada bi znali, znači kakva je kazna za onoga koji umre bez islama, za onoga koji umre bez namaza, znači bili bi svjesni, znači samo blagodati vjeri. Da ne gledamo druge blagodati koje nam uzvišeni Allah dželle šanuhu podario, od blagodati zdravlja, od blagodati ovoga, od blagodati onoga. Znači samo da budemo svjesni blagodati islama, što nas je Allah dželle šanuhu učinio muslimanima, što nas je učinio da vjerujemo u našeg gospodara subhanahu wa ta'ala, da smo njemu pokorni, da smo njegovi robovi. Nismo robovi nekoga drugog, nego da smo robovi Allaha tebareke ve ta'ala. I zato Allah vam dao svako dobro, ono što treba da bude naša najveća briga,
jeste da umremo na ovoj vjeri. Da umremo na ovoj vjeri, da umremo kao muslimani. I to je nešto što treba da bude najveća briga svakog muslimana i muslimanke, da umre na ovoj vjeri. Jer koliko je oni koji su bili u ovoj vjeri, pa Allah dželle šanuhu okrenuo njihova srca. Odnosno zalutali su. Nakon što su bili na vjeri, nakon što su bili na namazu. Naravno, od uzroka toga jesu grijesi. I zato čovjek mora da strahuje od grijeha, da strahuje od toga da mu se srce zapečati. Jer grijesi su uzrok da čovjekovo srce bude zapečačeno. I zato kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem da čovjek kada učini grijeh da na njegovom srcu bude crna tačka. I tako tačka po tačka, tačka po tačka dok srce ne postane crno. I dok Allah tebarek ve taala ne zapečati skroz, dok Allah tebarek ve taala ne zapečati, dok ne zapečati to srce. I zato ono što treba da bude naša briga jeste da umremo na ovoj vjeri, da sretnemo našeg gospodara, da umremo kao muslimani, kao što kaže Allah subhanahu wa ta'ala, وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا نَمُوْتَ أُمِرَتِي osim kao vjernici. Nemojte umirati osim kao vjernici. I zato molimo Allaha tabaraka wa ta'ala da nas učvrsti, da nas učvrsti u ovoj vjeri, onako kako je dovio Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, jer kao što je došlo sa ihmu da od ova koje najviše je dovio Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, bila ya muqallib al-qulubi thabbit qalbi ala dinik, oti koji okreće srca, učvrsti moje srce na tvojoj vjeri. Molim Allaha tebarak ve taala da učvrsti naša srca. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, wa sallam tasliman kathira. Ni ana salafi ala kitab wa sunnah wa ala manhaj as-salaf as-salih.